Dobroveče, poštovani gledoci, pratite vesti javnog servisa. Premijer Albin Kurti je u intervju za Našu kuću govorio o austrijskim investicijama na Kosovu i izvozu Kosova u Austriju. Kurti je govorio o dijalogu Kosova i Srbije i mogućnostima dijaloga sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem u Briselu i da bi prema njegovim rečima ovi sastanci trebalo da se održavaju svakog meseca. Premijer Albin Kurti rekao je da je austrijski kancelar Karl Nehammer obećao da će odnosi Kosova i Austrije napredovati na ekonomskom planu. On je govorio o dijalogu Kosovo-Srbije i mogućnostima dijaloga sa predsjednikom Srbije Vučićem u Briselu. Prošle godine, 18. avgusta, dogovorili smo se u Briselu da se sastajemo svakog meseca. U septembru se to nije dogodilo, ali je došao francusko-nemački predlog koji mi zovemo predlog Evropske unije, koji su podržale Francuska i Nemačka. A sastanka nije bilo do 21. novembra, podsjetio je on. Kurti je rekao da veruje da su morali da imaju češće sastanke jer su neslaganja velika, a poverenje malo, ali ne zna tačno zašto se to dogodilo. Politikolog Albin Otmaljoku smatra da je poseta savjetnika američkog State Departmenta imala za cilj pokretanje dijaloga Kosova i Srbije. Očekujem da poseta višeg savjetnika američkog State Departmenta Kosovu i Srbiji pokrene dijalog Beograda i Prištine, izjavio je u emisiji Razgovor na RTK2 politikolog Albin Otmaljoku. Ova posjeta je u duhu interesovanja da se obnovi dijalog, da se priča i da se dođe do nekog rješenja sada. Maljoku zamera vlastima u Prištini što nisu transparentne po pitanju dijaloga, uključujući nemačko-francuski predlog normalizacije odnosa, koji je, kaže, potpuna nepoznanica. Ako je premijer Kurti bio čovjek koji je se uvijek pričao i zahtijevao transparentnost, nemamo transparentnost, nula transparentnosti. Gost razgovora tvrdi da ne sme da se odlaže sa donošenjem rešenja jer se prolongiranjem samo dodatno stvaraju problemi građanima. Sporazum koji ima da proizvodi opet nešto u procesu, znači poslije 10 godina da se priča o istoj stvari. I poslije se cijela energija koncentriše na dijalog. Obnova dijaloga podrazumeva sastanak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera Kosova Albina Kurtija i do njega će sigurno uskoro doći, uveren je Albin Otmaljoku. Savjetnik američkog državnog sekretara Derek Scholle izjavio je u Beogradu da SAD žele da podstaknu razgovor Kosova i Srbije o predlogu Evropske unije. Scholle je ocenio da postoji mogućnost za kompromisom u odnosima Beograda i Prištine. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zahvalio se američkoj delegaciji koja je prilikom posete Prištini insistirala na sprovođenju dogovorenih sporazuma. Da, nakon posete visokog zvaničnika State Departmenta Dereka Scholea, zvanični Beograd je zadovoljan razgovorima sa američkom delegacijom, ukazujući da je pozitivno što je ukazano na obavezu Prištine da formira zajednicu srpskih opština. Istovremeno se u vezi francusko-nemačkog predloga ukazuje da Srbija ima crvene linije. Dakle, to je bilo kakav oblik priznanja, formalnog i neformalnog, dakle, ili ustupanja članstva u Ujedinjenim nacijama. Kosovu, dakle, o tome ne želimo da razgovaramo, a to vam je sastavni deo plana. Svem ostalom, super. Ne kažem da ćemo da prihvatamo, ali možemo da razgovaramo, da vidimo šta je to što dobija Srbija, šta je to što dobija neko drugi, šta je to što mi možemo da očekujemo, postoje stvari u kojima ne možemo da razgovaramo. Ovo su stvari ne koje nećemo da prihvatimo, već u kojima ne možemo da razgovaramo, da budemo sasvim precizni. Tokom posete Beogradu, savjetnik američkog State Departmenta Derek Scholle uputio je dve glavne poruke. Prvo je da dijalog treba fokusirati na francusko-nemački predlog kao osnovu za razgovore i da je potrebno osnivanje zajednice srpskih opština. Američki zvaničnik je još rekao da veruje u kompromis Beograda i Prištine i da je on moguć i u ovoj godini. Poznavaoci prilika smatraju da je ovo bila misija pokušaja buđenja dijaloga. Kako kažu, namera američkih i drugih zapadnih diplomata je da se krene u konstruktivnije razgovore, koji bi mogli dati rezultate, a posebno u cilju regionalne stabilnosti. Jedno je da se proces sigurno ubrzava. Dakle, tu nema nikakve dileme. Ubrzava se on već još od kraja prošle godine, pa i pre toga. Dakle, ovo je, kao što svi znamo, najranjivija tačka Evrope. I oni moraju da zatvore, kako tako, da zatvore taj front da ne bi eventualno u budućnosti
Rusija, to je Putinov režim, otvorio taj front na neki način i tako dalje. Tako da nije to sporno da će oni malo veći pritisak da vrše i već ga vrše, mislim, na zapadne države i na Srbiju i na Kosovo, da se nađe neka varijanta koja bi bar garantovala onu najosnovniju bezbednost. Dakle, da ne postoji ta opcija izbijanja nekakvog konflikta, oružanog konflikta. A odvojeno je pitanje da li će to uspeti. Hoće li nešto konkretnije doneti predstojeći razgovori sa međunarodnim izaslanicima? Predsjednik Vučić je najavio da ga 20. januara očekuje sastanak sa izaslanicima Međunarodne zajednice za dijalog Beograda i Prištine. Pored dijaloga, tokom posete američke delegacije, u fokusu je bilo i pitanje bilateralnih odnosa, te je Derek Chollet rekao da je Srbija važan partner s Sjedinjenim američkim državama i da odnose treba dodatno unaprediti. U nastavku govorimo o ekonomskim temama. Bivši premijer Kosova Abdulla Hoti rekao je da vlada nije preduzela mere protiv inflacije i da građani zbog toga snose posljedice. Bivši premijer Kosova Abdulla Hoti je na Facebooku naveo da i pored inflacije koja je u decembru prošle godine dostigla 12%, Kosovo ništa nije preduzelo. Neke zemlje su povećale plate za stopu inflacije, neke smanjile porez, neke bez izuzetka pomogle građanima u suočavanju sa troškovima života, a posebno subvencionisali cene gasa i nafte, čije su cene najviše porasle i uticale na rast svih ostalih cena, rekao je Hoti. Dodao je da je na Kosovu nigde ne vide suštinske mere izuzev povećanja penzija i jednokratne pomoći. On je naveo da je Skupština Kosova usvojila diskriminatorni zakon o javnim radovima i poručio da kada bi se smanjila poreska opterećenja i akcize na naftu, onda bi efekte osjećali svi građani bez izuzetka i ne bi bilo potrebe za tim zakonom. Ekonomisti na Kosovu 2022. godinu ocenjuju kao veoma tešku za privredu Kosova, a razlog za to su, kako navode, pandemija koronavirusa, rat u Ukrajini. Više u prilogu koleginice Aleksandre Ničić. Tokom pandemije koronavirusa došlo je do pada privrednog rasta, mada je u 2022. bilo nagoveštaja poboljšanja izvoza, što bi se najverovatnije i obistinilo da nije došlo do sukoba u Ukrajini. Bruto produkt je, kreće se negde, otprilike neke procene su između 2,5 do 3% da ćemo imati taj rast. A inače, izvoz je jako porastao u odnosu na prethodnu godinu, tako da je jedan dobar rast, trend rasta izvoza. Iz asocijacije srpskih privrednika na teritoriji opštine Gračanica kažu da je 2022. godina bila izuzetno teška i da je 2023. počela isto. Tako je da smo imali jednu totalnu pometnju cena na tržištu, a u drugom kvartalu godine mislim da nije imalo države koja nije imala inflaciju. Zvanična inflacija je bila od 13 do 15%. Međutim, nezvanična je, svaki građanin može da vidi kada ode u marketu i vidi koliko je, da uzmem primjer, ulja koji je bio nekada 1 euro, a sada je skoro 2,5 eura. To znači da je i više od 15%. Asocijacija je prema zvaničnim podacima 2019. godine imala više od 80 članova, dok trenutno broji 52 člana. Jedna zabrinjavajuća situacija u srpskim sredinama i srpskim proizvođačima i privrednicima sve ovde. Znači, imamo pad. Srpske privrednike niko ne razume. Sa srpskim privrednicima, to ste i vi mogli da vidite, da nijedan sastanak u zadnjih par godina niko nije pozvao srpske privrednike na Kosovo da razgovara sa njima. Ekonomista Suad Beriša osvrnuo se na statistiku Alijanse za biznis Kosova, gde su poteškoće najvidljivije. Mladi ljudi su ipak izašli iz zemlje i tako da je došlo i do prekida, odnosno do zatvaranja određenih firmi. Sa nekim statistikama Kosovske alijanse biznesa, mi smo videli da negde oko čak 20.000, što manji, što malo veći firmi je potpuno zatvoreno, odnosno prekidalo je, tako da jedan veliki broj isto radnika je ostao bez posla.
Prema ocenama ekonomista, povoljnijem stanju privrede bi doprinele strane investicije, što zahteva izmenu zakona o stranim investicijama, regulativa u energetskom sistemu, kao i oslobađanje poljoprivrednika od akciza za naftne derivate. Još koja je reč o vremenu, na Kosovu je preovladavao oblačan zimski dan sa maksimalnom temperaturom do 7 stepeni. Prvog dana vikenda pretežno oblačno i malo hladnije, mestimično sa kišom, a u planinskim predelima sa snegom. U nedelju suvo i toplije sa periodima sunčanog vremena uz pojačanje južnog i jugoistočnog vetra. Najniže temperature od minus 1 do 3, najviše dnevne od 8 do 12 stepeni. Pratili ste vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnji i prijatan vikend.